Ugledni politički analitičar i bivši američki diplomata James Jatras izrazio je nadu da će izborni proces u Evropskoj uniji biti barem iskreniji i pošteniji nego brojanje glasova u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje je veoma nizak stepen povjerenja u izborni proces. On je Crni rekao da ipak nije u dobroj poziciji da kaže šta će se dogoditi na izborima za Evropski parlament. Donekle može da nas ohrabri to da će katastrofalan uticaj koji su na evropsku ekonomiju imale sankcije Rusiji voditi ka okretanju od mainstream stranaka koje su odgovorne za to, ali nije jasno do koje mjere to možemo da očekujemo, istakao je Jatras. Glasači iz 21 članice Evropske unije, uključujući Francusku i Njemačku, danas glasaju za Evropski parlament. Izbori za Evropski parlament počeli su u četvrtak 6. juna i održani su u nekoliko članica bloka. Iz Evropskog parlamenta najavljeno je da će rezultati izlaznih anketa biti dostupni oko 20 časova i 30 minuta, a potom prvi preliminarni rezultati nakon 23 časa.